Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Al-Fahala. Oni su jedni drugima prijatelji.
Oni su jedni drugima zaštitnici. Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Vjernici jedni druge pozivaju na dobro i odvraćaju od zla. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ Vjernici su oni koji namaz obavljaju. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ I koji zekat daju. وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ I oni su oni koji se Allahu i njegovom poslaniku pokoravaju. Dakle, vjernik je vjernik u prijatelj. Vjernik je vjernik u zaštitnik. Na kraju krajeva, vjernik je vjernik u brat. Bošnjak je Bošnjaku brat. Bratstvo po vjeri, da se razumijemo, je jače od bilo koje drugog bratstva ukoliko se ono pravilno razumije i ukoliko se ono pravilno primijeni. Zbog toga nas, Bošnjake, vjera Islam treba da odgoji i da nam ukaže na put kako da se ponašamo kao narod, kao zajednica. Mi ne možemo natjerati naše komšije da vole svoju državu, niti da ne radi loša djela u njoj, ali možemo sami sebe, mi kao muslimani, promijeniti. Možemo jedni drugima biti barem prijatelji. Jedni drugima biti dobar oslonac u našoj nam državi. Da budemo onakvi kakvim nas poslanik opisuje. Pa kaže, el muslimu, ehul muslimi. Musliman je brat muslimanu. La yazlimu, musliman neće načiniti nepravdu drugom muslimanu. Vela yuslimu, niti će ga izdati. Musliman neće izdati muslimana, niti će ga ostaviti na cjedilu. Men kane fi hađati ahihi, kane Allaho fi hađatihi. Ko bude pomagao svome bratu muslimanu, Allah će njemu pomoći. Omen tebrađa muslimin kurba, tebrađa Allaho anhu biha kurbeten kurebi jeum il qiyame. Ako muslimanu pomogne kada mu bude pomoć potrebna, Allah će njemu pomoći na sudnjem danu. Omen setele muslimen, i ko bude sakrio muslimanovu mahanu, muslimanovu loše djelo, koje se on stidi, setele Allahu jeum il qiyame, Allah će tog čovjeka sakriti na sudnjem danu. Odnosno, ako sakrije nečiju mahanu, Allah će njegovu mahanu na sudnjem danu sakriti. Takvi bi muslimani trebali da budu. Mi muslimani u Bosni, kroz koje su prošle generacije naroda prije nas, ovdje u našoj zemlji, trebali da budemo svjesni da za prijatelje, ovdje mislim na prisne prijatelje i zaštitnike, uzimamo samo jedni drugi, uzimamo samo muslimane. Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu podcrtava, pa kaže, Ja ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la yaghrunukum khabalan waddu ma anittum qad balat al-baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. O vjernici, za prisne prijatelje uzimajte samo svoje, uzimajte samo one iz svojih gradova. Ostali vam propast žele, jedna čekaju da muka dopadnete, mržnja izbija iz njihovih usta, a još je gore ono što njihova prsa krije. Uzvišeni Allah u drugoj suri kaže Ja ayyuhallazina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya. O vi koji vjerujete, nemojte uzimati židove i kršćane za zaštitnike. Ba'duhum awliya ba'd. Oni jedni drugi štite. O meni je tabakkahu, a ko od vas bude tražio u njima zaštitnika, on je odmijen. U Kur'anu, draga braćo, čuli ste lijepo, jasno i direktno stoji da koga trebamo za prisne prijatelje i koga trebamo za zaštitnike kao narod uzimati. To jest, uzimamo jedni drugi. Ali, nažalost, nama je izgleda uvijek bolji i draži tuđi nego naš. Kaže, prije će mi pomoći tuđi nego naš. Zašto to govorimo? Zato što mi nismo jedni prema drugima dobri. Pa nam je zato bolje tuđi nego naš. Ti tuđini nas nikada u biti nisu ni voljeli. Ti tuđini su razlog, vjerovatno, pokretanja brojnih genocida nad muslimanima Balkana. Ti genocidi se u
dešavaju onda kada nam drugi, kada nam tuđi bude draži od našeg čovjeka. A to se samo nama dešava. Tim tuđima se to nikada neće desiti. Kada se priča o državnosti Bosne i Hercegovine, a danas se o tome priča, nažalost, samo u federaciji, u Brčkom naša djeca idu u školu, u manjem entitetu također djeca idu u školu, kao da ova država ima tri države, pa nema jedinstven zakon obrazovanja u kojem se znalo da je dan državnosti taj i taj dan. Nažalost, toga nema, ali kada već pričamo o državnosti, trebamo biti svjesni, draga braćo, da se za državu valja boriti. Časna vojska armije Republike Bosne i Hercegovine je ovu državu i njene granice koji danas postoje u najtežim trenucima, pored dakako većeg agresora, uspjela odbraniti. Danas u miru borba za očuvanje države nije ništa slabija i nije ništa manje važnija. Borba u miru je nastavak borbe u ratu. Danas u miru, vjerovatno ste primijetili, ako vijesti ukoliko pratite, danas se u miru hapse najbolji sinovi ove na državi. Hapse se Gazije, Bosne i Hercegovine. Dok na drugoj strani ratni zločinci hodaju mirne i nažalost slobodne glave po gradovima Bosne. Hodaju po ulicama u kojima su oni ubijali, silovali, rušili i palili. Vjerovatno kako je krenuo trend, kada se već počela da hapse Gazije, skorašnje hapšenje u Bužinu, dvojice zlatnih miljana, kao da je krenuo trend da će biti sramota kazati da je branio i čuvao državu, a ponosit će se oni koji su rušili i palili. Da tragedija bude još veća, u posljednjim izborima primijetili smo da je u nekoliko naših gradova, nažalost, pobijedili ratni zločinci. Ili oni koji imaju ideju toga. Pobijedili su u dva veoma bitna grada za našu državu. Zbog toga, draga braćo, mi kao narod moramo biti budni i čuvati svoju državu na sve moguće načine. Kada već pričamo o državnosti Bosne i Hercegovine, o ravnopravnosti naroda u njoj, trebamo biti svjesni da naš prvi identitet i glavni identitet Bošnjaka jeste islam. Bez islama Bošnjak ne može biti Bošnjak. On može biti nešto drugo. Kada se kaže Bošnjak, automatski se podrazumijeva musliman. Bez islama Bošnjak je ponižen. Nije li Omer radi Allahu anhu rekao, mi smo narod koji je ponos našao u islamu. Pa kad god bude potraženi ponos, prestiž, mimo islama Allah će nas poniziti. Pogledajte danas. Kao da se u našoj državi sve manje islamski živi. Puna su nam usta islama, ali je malo života u islamu. Mnogo više kao narod volimo i posjećujemo kafane, kladionice, kockarnice, nego džamije, biblioteke, institute, škole. Mnogo je više naših supruga, majki, kćerki, koje se nažalost sve manje islamski ogrijevaju, a sve manje oni koji se propisno po pravilima naše vjere oblače i odijevaju. Mnogo je više, na prvi pogled kazao, ali to ne možemo utvrditi, onih koji ne klanjaju, nego onih koji redovno u džamiju dolaze. Činjenica nam jasno govore da iako mi znamo da bez islama nema uspješnog Bošnjaka, kao da se nekako stidimo svoje vjere. Vjere se ne smijemo stidjeti. Kada se već priča, draga braća, o državnosti, treba da budemo svjesni da se država gradi na jednakosti i pravdi. Bez pravde i poštenja nema dobre države. Allah Dželešanuhu naređuje pravdu muslimanima i kaže inna Allahe jemuru bil adli. Allah naređuje da pravedni budete. Wal ihsani. Allah naređuje da dobročinitelji budete. O itari zil qurba. I da se bližnjima udjeluje. Allah naređuje muslimanima da budu pravedni. وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ. I Allah zabranjuje razvrat.
Vod munker i svako zlo, vod lavi, i Allah zabranjuje nepravdu i nasilje. Lijepo je kazao Ibn Tejmije, Allah se smilovao, uzvišeni Allah će da pomogne pravednu državu, pa makar je bila nemuslimanska. A nije će pomoći nepravednu državu, pa makar bila je muslimanska. Vidite li koliko je bitna pravda? Allah će da pomogne pravednu državu, pa makar to i ne bili muslimani u njoj. A nije će pomoći nepravednu državu, pa makar oni u svim muslimani. Jer je pravda, veoma bitna. Ukoliko od Allaha Dželešanu tražimo da nas pomogne, da nam da dobre usjeve na njima, da nam da nefake i bereketa u poslu, mi, draga braćo, moramo biti pravedni. Moramo voditi računa da nikome ne činimo nasilje, jer je nasilje po našoj vjeri zabranjeno. Pravda je, ako pogledamo sa druge strane, da se na društveni položaj idu najsposobniji, a ne najpodobniji. Pravda je da kada kriteriji za posao postavljamo, da glavni i osnovni kriteriji budu stručne kvalifikacije, a ne stranačka pripadnost. Pravda je kada se od svih isto traži i kada se svima po istim kriterijima sudi. Toga fali nam, toga fali muslimanima. Kada već pričamo o državnosti i o državi, bitno je da znamo da mi u svoju jedinu nam državu moramo ulagati. Ulaganje u državu koje svi možemo učiniti jeste školovanje i obrazovanje naše djece. Uspjeh Bošnjaka u Bosni treba da bude odvojeno i obrazovano dijete. Sutra moralni intelektualac. Sutra da to dijete bude ljekar koji je moralan, koji neće mito uzeti, koji neće odbiti pacijenta. Sutra treba Bošnjaku odgojen i obrazovan inženjer, mehaničar, poljoprivredni, svi zanimanja da imaju znanje, ali i moral, ali i ponašanje. Uspjeh Bošnjaka u Bosni u ovim danima treba da bude i uspjeh njegovog komšije. Na uspjeh naših komšija, odnosno jedni drugi, treba da gledamo kao da je to i naš uspjeh. Ali problem što mi gledamo na uspjeh naših komšija kao naš, kao našu propast. Zavist je velika bolest. Od zavisti se kao narod moramo liječiti. Umjesto da jedni drugi je podržavamo kada imamo dobru ideju i projekat, mi, čini mi se, volio bi da nisam u pravu, jedni drugima zavidimo na bilo čemu što neko uspije. Ali ne samo da mi zavidimo, nego mi smo spremni da jedni drugima kuke poplećemo, samo da ovaj drugi ne bi uspio. Što bi on imao kad ja nema? E kad ja nema, neće ni on imati. To je problem naroda koje trebamo pogledati i koje trebamo se riješiti. Naš uspjeh ovdje u Bosni, draga braća, kada se priča o toj jednakosti, treba da bude da jedni drugi je mrko i ružno ne gledamo. Ima nas malo ovdje u državi da bismo jedni od drugih bili udaljeni i da bi jedni s drugima bili neprijatelji. Naš uspjeh ovdje u Bosni, kada se već priča o jednakopravnosti svih naroda, jeste da mi ne nasjedamo na sve prisutnimo islamofobiju. Musliman Bošnjak, to mi dobro trebamo znati, nikada nije bio terorista niti ekstremista. Bošnjak musliman ne može niti smije biti ni terorista niti ekstremista. Musliman Bošnjak je onaj koji primjenjuje islam, a islam je vjera. Islam je vjera koja uređuje čovjeka u životu. Oni koji nam to pripisuju, oni to svjesno i namjerno čine. Diraju nam prvo po našim prvobitnim autoritetima, jer oni znaju da Bošnjak nikada genocid nije činio. Oni znaju da na Bošnjakom se genocidi čine, ali oni to namjerno okreću, ne bili agresori žrtva, bili isti. Etiketiraju se Bošnjaci po raznim osnovama, oni koji su u politici, oni koji se drugačije odijevaju, koji drugačije klanjaju i tako dalje, barem mi ne bi smjeli na to da rasjednimo. Ukoliko se razlikujemo jedni od drugi, trebamo te razlike svesti na racionalne. Te razlike ne smiju biti razlog da mi jedni od drugima pričamo loše. Nego te razlike treba da budu razlog da se još više zbližimo i da još više jedni drugi čuvamo. Na kraju, kada već pričamo o državnosti na države, uspjeh Bošnjaka u Bosni i Hercegovini je hvala Allahu u islamu.
u instituciji koja se brine o pravima i potrebama muslimana. Kada se priča o državnosti Bosne i Hercegovine, mi Bošnjaci treba da budemo spremni da svima kažemo da nema Bosne bez Bošnjaka, ali nema ni Bošnjaka bez islama. U našoj nam državi čuvajmo Allahove granice i propise, poštujmo jedni druge i za one koji će doći nakon nas, gradimo bolju budućnost. Gradimo državu na principima islamskog učenja, odnosno, gradimo državu na temeljima istine i pravde. Gradimo društvo na temelju povjerenja i bratstva, jer muslimani su uvijek gradili i dizali civilizacije, nikada ih nisu uštili i palili. Allah, molim te i molimo te svi mi da sačuvaš našu državu i nas u njoj. Molimo te da naš ponos prije svega bude ponos u islamu, a da taj islam sačuvamo i prenesemo onima koji će živjeti nakon nas. Amin.